Reprezentacija Bosne i Hercegovine u tenisu za takmičare do 12 godina sutra putuje u Češku na kvalifikacije. Među njima su i trener Jasmin Džambić i takmičari Turnarske slobode. Prvi put ove godine teniski savezi zemalja regiona su se ujedinili i napravili smo taj kamp, što će ako Bog da prerastu tradiciju, da ovim našim mladim nadama obezbijedimo što adekvatnije pripreme za predstojeći Summer Cup u 12 godina. Novost je i to da je ove godine bio organizovan regionalni kamp na kojem su trenirali takmičari iz Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja. Djeca su imala odlične pripreme. Idemo tamo da dadnemo sve od sebe. Imaju tu injekciju, imaju taj impuls, imaju želju, volju i maksimalno smo motivisani da probamo da napravimo što bolji rezultat u Rakovniku. Svakako je značajno dakle da oni imaju te međunarodne mečeve i da već sad u toj generaciji igraju. Da već ulaze u te međunarodne vode, što bi rekli. Svi su oni već odigrali i po par tenis Europe turnira i ono je tako. Ovom prilikom želim isto da spomenem igrače i igračice iz teniskog kluba Sloboda koji će ići sa mnom u Rakovnik na Summer Cup. To su Mahir Budković, koji nije s nama trenutno, Adi Đinđovski, Zana Kunosić, koja je bila na pripremama u Vinkovcima. Također imamo predstavnike i na U16, to je Hena Kadić, koja danas već igra svoj prvi meč. I predstavnike do 18 godina, gdje već u Švicarskoj također imaju danas prvi meč, igraju u Klostersu, Edi Molalić. Jedan od takmičara je Adi Đinđovski, koji je u Visokom imao tu sreću da bude prvi igrač koji je na tim terenima odigrao jedan meč. Bio si nedavno u Visokom, pa reci mi kakvi su utisci, dakle imao si priliku da vidiš jednog sjajnog, jednog od najboljih igrača svijeta, Novaka Đokovića. Pa super je bilo igrati, super je bilo gledati kako on igra. U tajem okolnosti ti si odigrao prvi zvanični meč u Visokom na tim sjajnim terenima, ja vjerujem da će u budućnosti imati prilike da igraš tamo. Pa nadam se. Ideš za reprezentaciju u Češku, kakva su očekivanja, znam da si vrijedno trenirao. Pa da, volio bih da pobijedimo koji meč i da probamo se kvalifikovati. Uz lijepe želje za dobar nastup, recimo da u Bosni i Hercegovini sada dolazi jedna nova generacija koja bi svakako u budućnosti mogla na najbolji način prezentovati BH tenis.